Prilikom posete premijera i novoizabranog predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Kini, dogovorena je saradnja između dveju zemalja na izgradnji autoputa ka Crnoj Gori. Kineska kompanija CRBC gradit će dve deonice koridora 11 na potezu Preljina-Požega i Požega-Boljare, ukupne dužine oko 140 km. Radovi će početi 1. marta iduće godine, a rok za završetak je 1. septembar 2020. godine. Očekuje nas izgradnja puteva, mostova i pruga, a kineske kompanije su se pokazale kao prirodni saveznik za izgradnju infrastrukture. Veoma smo zadovoljni našom dosadašnjom saradnjom, istakao je Vučić. Deo autoputa od Preljine do Požege je podeljen u tri sektora i njegova vrednost je oko 500 miliona evra. Projektovana je izgradnja tunela Laza od 1750 metara. Treća deonica od Lučana do Požege protezaće se na 7 km, a na njoj bi trebalo da bude izgrađena tri mosta, tunel dug 2040 metara, petlja u Lučanima i most preko reke Bjelice. Projektanti Saobraćajnog instituta CIP iscrtali su trasu autoputa od Požege do Boljara na granici sa Crnom Gorom, koji će koštati oko 1,6 milijardi evra. Usvojena trasa autoputa Požega-Boljare preko Arilja, Ivanjice i Duge Poljane, duga je 140 km i projektovana je za brzine od 100 do 120 km na čas. Ta trasa zahteva izgradnju 97 mostova, koji će biti dugi 20 km. Osim toga, projektovan je i 51 tunela.